upravo tako, bivši igrač Podgoričke budućnosti, u prošle sezone upravo u Superligi igrao je za Metalac iz Valjeva, a sada već dan član Hemofana. Prvi napad utakmice iz Radnički, Marković. Pazi na Lija, Miletić za tri poena i precizan je. Palo, Hrstović sada za tri. On je precizan. Napad igrači u narančastim dresovima, još jednom za tri Krstović i drugi put je... Dobija tu prvu liniju odbrane i poentira Bojan Krstović. Ali... Evo prvi... Šutalo. Za dva je ovo. Još jednom Li, 10 sekundi za ovaj napad. Lepo je ušao Čakarevi. Samo jedan pogođen iz četiri pokušaja za Radničku do sada. Evo, da li to metne paljbe. Šutu za tri promašio, lopta kod Markovića. Odmah idu kontru Michael Lee. Promašio, lopta kod Markovića. Odmah idu kontru Michael Lee. Lako rešava ovu situaciju u četvrti poenu. Ević. Lee. Brzo je efektna akcija. Lee. Brzo je efektna akcija. Šutalo. Lepo je podigao Markovića i pogodio Markovića. Čakarević, Mijatović, efektno. Petrović, Jeremić, iz velike daljine, Uroš Petrović. Dolazi Steven Marković. Lepo asistencija prema Marašu. Poslao loptu Paković, šutalo na drugoj strani. Ali, za tri poena. Pogodio je Michael Lee. 6 sekundi, Maraš. Ispravio se u dodatnom pokušaju. Nema koša, nema koša. Miljan Pavković, asistencija prema Petroviću. Priznaje se. Evo i 25. Jeremić, Pavković za tri, pogodio je Radničkog, Čakarević sa krilne pozicije za tri, pogodio Marko Čakarević. Odlična akcija Kragujevčana. Lambić, lepo je podigao Čakarevića za dva poena. Tim, Čakarević. Vidio. Lambić. Efektno. Stojačić za tri. Precizan je Stefan Stojačić. Nema još šutnje ovih poena. Ali zato Lajko Li. Li. Nema tu odbrane. Anđušić. Iznuđen potez i pogodak. Jeremić sada. Siguran za novo izinače. Prema Marašu. Miletić spušta loptu za Mijatovića. Poentira i Jeremić. 2 sekunde iz velike daljine, Jeremić i pogodio je. Pavković preko Lija. Pavković. Maraš. Raspucao se Maraš. Jereminov za 3 poena pokušao branku Jereminov i pogodio je. Bilo je pod teškoća, ali poen. Sada pogađa Marko Šuš. Najbolje izvedena ova akcija, Jereminov na drugoj strani. I evo prvi poena. Dolazi Čakarević. I efektno poentira. Ali. Pogodio je za tri poena Majko. Petrović ostavio samog na šutu Krstovića koji je velika za posljednji napad Radničko. Jereminov, odlična asistencija prema Miletiću. Gadefor za tri. Veoma bitan poen. Evo novih poena. Mijatović, lepa blokada. Izblokiran je Jereminov. Minov. Marković za tri poena. Steven Marković. I ušla je ta lopta. Anđušić, blokada sada Čakarevića. 5, Marko Šutalo. Pogodio je. Čakarević. Nema koša. I ostaje 67-63. Značajna pobjeda. Ovog snimka. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno.